Poštovana publiko, dobra vam večer i dobrodošli na gala koncert Operna večer u Bataryi, koji je ujedno i završna večer studentske ljetne glazbene radionice u Visu započete 26. kolovoza. Večeras su s vama Simfonijski orkestar studenata glazbe, solisti Neža Vasle, Marija Salečić, Filip Filipović i Davor Nekjak, dok koncertom ravna Mateo Narančić. Za početak večerašnjeg koncerta čuli ste uvertiru iz Figarova pira skladatelja Wolfganga Amadeusa Mozarta. Prvo dijelo rane stvaralačke faze Mozarta upravo je Figarov pir, čija je premijera održana u Beču 1786. godine. Komična opera u četiri čina glazbenog genija Mozarta još jedna iz niza njegovih remek dijela. Radnja opera obuhvaća ludi dan grofa Almavive, koji je očaran grofičinom sobaricom Suzanom, nastoji nametnuti stari feudalni običaj prema kojemu vlastelin ima pravo provesti noć s mladom uoči njezina vjenčanja. Radnja je komplicirana i prepuna zapleta, prerušavanja, zamjena identiteta i spola, a svi likovi proživljavaju dan ispunjeni neodoljivom strašću. Poslije općeg kaosa i bezbrojnih komičnih situacija, pokazuje se kako su sluge ipak uspjeli nadmudriti svoje gospodare, a glavni spletkar, lukav i okretan grofov sluga Figaro, koji se treba vjenčati sa sobaricom Suzanom, uspio u svemu što je namjerio. Iako je Mozartov Figarov pir poslije praizvedbe u Beču 1786. godine izveden samo 9 puta, to je djelo ubrzo postiglo svjetski uspjeh te postalo jednom od najpopularnijih Mozartovih opera. Prije nego vam najavimo sljedeću točku, željeli bismo zahvaliti onima koji su omogućili realizaciju radionice. Zahvaljujemo gradu Visu i njegovu gradonačelniku na pokroviteljstvu, a na sponzorstvima zahvaljujemo Turističkoj zajednici grada Visa, Hrvatskoj gradskoj glazbi Vis, Nautičkom centru Komiža, Dobrovoljnom vatrogasnom društvu Vis, Poljoprivrednoj zadruzi Počpilje, te Radio Splitu i Hrvatskoj radioteleviziji na medijskom pokroviteljstvu. Ovim bismo putem pozvali gradonačelnika grada Visa, gospodina Ivu Radicu, da nam se obrati s par riječi. Dobro večer, dragi Visani, dragi turisti. Dobro večer, mladosti. Hvala što ste došli na Vis. Evo večeras je malo manje hladno nego sinoć kad smo se vidjeli. Evo, opera je također došla ovdje na Visu, zahvaljujući u prvom redu Mateu. I lako je biti gradonačelnik, imate ovakve stvari, kad imate jednog takvog talenta koji je rođen ovdje. Molim vas jedan veliki pljesak za Mateu. Isto tako imamo mi našeg Vinka koji je neko večer ovdje imao jednu krasnu izložbu, a tu moram isto našu voditeljicu Ninu i njezinog supruga Dominika. Također, ja se nadam da ovo je jedan tek početak jednog lijepog opernog i drugog drugih događanja koji će se odvijati ovdje u Bataryi. Da više ne dužim, vjerujem da ćete uživati večeras sa našim izvođačima. Hvala lijepo. Hvala gospodinu gradonačelniku. U nastavku slijedi Suzanina arija Dehnonvieni Tardar iz spomenute opere. To je lijepa lirska izjava ljubavi njenom budućem suprugu Figaru i utopija svijeta u kojem više nema klasnih razlika. Arija je izvrsna, mirna točka opere. Oboa i fagot uvode i svira u temu arije. Njegovo okruženje topla i mirna ljetna večer u vrtu grofovskog dvorca. Sluge Figaro i Suzana planiraju svoj brak. Figaro je saznao da njegova buduća supruga ima sastanak s grofom. Ogorčen je i odlučio je potajno pratiti kako bi ju promatrao. No cijela je stvar varka da se nadmudri grof. Suzana zna da se Figaro skriva iza grmlja i Arion mu izjavljuje ljubav. Ariju izvodi Marija Salečić. Uživajte. Thank you.
Domenico Gaetano Donizetti poznati je talijanski skladatelj simfonija, komornih i crkvenih dijela. Među brojnim operama koje je napisao u kratkom razdoblju, prekretnica u Donizettijevoj karijeri bit će upravo Ljubavni napitak, komično remek-djelo obilježeno romantičarskim stilom, šaljivošću i povezanošću s pučkim igrokazom, a sve navedeno ujedno je obilježje Donizettijeva opusa u cijelosti. Aria Come pari devezozo, aria je iz prvog čina Donizettijeve najpoznatije opere Ljubavni napitak. Premijera ove opere održana je 1832. u Milanu, a osim snažnog utjecaja romantizma na njen nastanak, ona je djelomično inspirirana Donizettijevim životom. Radnja opere smještena je u malo baskijsko selo krajem 18. stoljeća, a fokusirana je na romantični zaplet između Nemorina, Adine i Belcora. Nemorino je zaljubljen u Adinu, ali ta djevojka o kojoj sanja ne mari za ljubav naivnoga seoskog momka. Da bi osvojio njeno srce, Nemorino za čarobni ljubavni napitak žrtvuje svoj jedini dukat. Taj napitak zapravo je najobičnije crveno vino koje naivnim kupcima prodaje nadri liječnik Duka Mara. Na posljedku će se Adina ipak udati za Nemorina, a ne Belcora, dok će Duka Mara slavodobitno slaviti učinkovitost svoga ljubavnog napitka. Ariju Come pari devezozo izvodi Davor Nekjak. Alla vista un cimiero.
te. Scegli amarti di overiero fin la madre. De Giuseppe Verdi spada u red najpoznatijih i najproduktivnijih skladatelja svih vremena. Vrhunac njegove karijere obilježile su opere Rigoletto i Traviata, iz kojih ćete večeras imati prilike čuti nekoliko arija. Questa o quella, arija je koju izvodi Vojvoda od Mantove u prvom činu opere Rigoletto. Vojvoda iznosi svoj stav prema ženama, questa o quella, što se otprilike prevodi kao ova ili ona žena. Vojvoda najavljuje Rigoletu svoju namjeru da se dodvori oženjenoj grofici Čeprano, a Rigoletto mu pristaje pomoći unatoč upozorenjima o njezinu ljubomornom suprugu. Ariju izvodi Filip Filipović. Vincenzo Bellini, italijanski skladatelj iz prve polovice 19. stoljeća, poznati kao katanjski Lavud. Bellini je sa samo 33 godine života ostao upamćen po nekoliko opera, a jedna od najpoznatijih je Stona Capuletije Montecchi. Opera inspirirana svima znanom pričom o Romeo i Juli, prvi je puta izvedena 1830. godine u Veneciji, a naslov predstavlja dvije sukobljene obitelji kao i suprotstavljene političke frakcije. O quante volte, arija iz prvog čina, koja se odvija u Julijinoj sobi, a nazvana je prema poznatom vapaju Julije. Ariju za vas večeras izvodi Neža Vasle.
Opus Giacoma Puccinija obilježen je snažnim utjecajem kasnog romantizma i novim strujanjima realizma ranog 20. stoljeća. O mio bambino caro, sopranska arija iz Puccinijeve opere Gianni Schicchi. Lauretta ju pjeva nakon što su napetosti između njezina oca Schicchia i obitelji Rinuccia dosegle vrhunac koji joj prijeti odvajanjem od njezinog dragog. Ova arija pruža među igru koja izražava lirsku jednostavnost i ljubav, u kontrastu s atmosferom licemjerja, ljubomore, dvoličnosti i svače u srednjovjekovnoj Firenci. Arija je prvi puta izvedena na premijeri 1918. godine u Metropolitan Operi u New Yorku, a Lauretu je igrala popularna sopranistica Florence Easton. Večeras je za vas izvodi Marija Salečić. Thank you.
La ci darem la mano, ili u prijevodu Tamo ćemo si dati ruke, je duet iz prvog čina Mozartovog Don Giovannija, nastalog prema libretu Lorenza da Pontea. Duet pjevaju Don Giovanni i Cerlina. Krajem prvog čina, Don Giovanni pokušava zavesti Cerlinu, netom zaručenu Masetovu djevojku. Duet izvode Neža Vasle i Davor Nekijak. Yeah.
Pietro Mascagni jedan je u nizu značajnih talijanskih skladatelja, a na njegovo su stvaralaštvo snažno utjecala prijateljstva s Puccinijem i Ponchievelijem. Mascagni je napisao 15 opera, jednu operetu i više dijela komorne i vokalno-instrumentalne glazbe. Najpoznatije dijelo, Kavalerija Rusticana, Mascagni sklada 1890. A najpoznatiji dio ove opere jest upravo intermezzo koji ćete u nastavku čuti. U trenutku izvođenja intermeca, seoski trg je prazan, a dramaturški se fokus seli u orkestar. Melodija se temelji na pjesmi koja se ranije čula iz seoske crkve, a njezino repriziranje u intermecu sugerira mir seoskog života, ali i nagovještava na dolazeću tragediju. Isprepleteni ljubavni odnosi u radnji opere na kraju će rezultirati dvobojem glavnih junaka, Turida i Alfija, koji završava Turidovom smrću. Uživajte!
Najpoznatije izvođenje Donizetijeve opere jest ono iz 1901. u La Scali. U ulozi Nemorina bio je tada Enrico Caruso, koji je na zahtjev publike ovu ariju ponovio čak 3 puta, ostavljajući u čudu dirigenta Artura Toscaninija, a publiku u divljenju. Ariju za vas večeras izvodi Filip Filipović. Yeah.
si può morir, ah, si morir. Veličanstvena opera Giuseppea Verdija Don Carlo jedna je od brojnih skladateljevih remek djela temeljena na dramskom tekstu velikog njemačkog pisca Friedricha Schillera. Fabula opere prati životnu sudbinu prijestolonasljednika španjolskog trona Don Carla, zaručenog za francusku princezu Elizabetu Valonsku, koja se iz političkih razloga mora udati za Karlova oca Filipa II, kako bi rat između Španjolske i Francuske napokon završio. Usporedno s ljubavnom intrigom pratimo i politička previranja u borbi za nezavisnost Flandrije. Na kraju opere, Elizabeta moli u samostanu čekajući Karla prije odlaska u borbu za oslobođenje Flandrije. Do grobnice stižu kralj Filip i veliki inkvizitor želeći uhititi Karla. No u posljednji ga trenutak spasi tajanstveni redovnik. Aria per mezzunto govori o Rodrigovu planu spašavanja Carlosa. A iz nje saznajemo da Rodrigo nema ništa protiv položiti život za Carlosa. Traži od Carlosa da ne tuguje za njim, jer će Bog vidjeti kako se obojica ponovno okupljaju na nebu. Ariju izvodi Davor Nekijak. Io ti salvo io.
Dio. Oh mio caro, per me giunto il Dì supremo, non mai più ci rivedremo. Ci Došlo je vrijeme i za nešto francusko. Ariju Je vais vivre iz Gounoda Romea et Juliet. Ovo je prva arija Juliet, a pjeva je nakon što se ponovno dokaže da se mora udati za Pariza. Juliet je vrlo mlada, ima tek 13 godina, a to može ukazivati samo na dvije stvari. Ili da je vrckava i uzbuđena, ili, s druge strane, da je nervozna i nesigurna u ozbiljne stvari poput dogovorenih brakova. Arija Je vais vivre iznimno je popularan izbor radi koloraturnih pasaža, a ujedno je izvrsna prilika za iskazati glumačke vještine. Večeras je za vas izvodi Neža Vasle.
S velikim je žarom Verdi pripremao svoju Traviatu, stoga je utoliko veće bilo iznenađenje kada je on, tada već svjetski slavan autor, s novim dijelom doživio totalni fijasko u venecijanskom kazalištu La Fenice. Verdi je tada povukao djelo i nakon godinu dana izveo ga ponovno, ali u jednom drugom venecijanskom kazalištu, te s još mnogo pažljivije provedenim pripremama. Mletačka publika iskupila se za premijeru. Ovaj put uspjeh je bio golem i Traviata je krenula u svijet kao jedna od tada najpopularnijih i najizvođenijih opera. Un di felice duet je iz prvog čina. Pjevaju ga protagonisti opere Alfredo i Violeta, a glavna melodija dueta također je važna glazbena tema u cijeloj operi. Večeras ju za vas izvode Marija Salečić i Filip Filipović. Uživajte, hvala vam na dolasku i laka vam noć. Amor.
zahvale u moje ime još jednom svima koji su nam pomogli da se ovaj koncert ostvari, od gradonačelnika, turističke zajednice, svih ostalih. Hvala dragim kolegama, hvala solistima. Zaista previše ljudi stvarno sudjelovalo u ovom velikom projektu i nije bilo lako i nama je iznimno drago da je uspjelo. I zato sad kad bi nabrajao, ne znam dokle bi ovo trajalo, zato svima puno hvala, evo posebno i vama draga publiko. I moram evo ipak večeras izdvojiti jednu osobu koja je prva kupila kartu. To je naša teta Dobrenka i to je bilo 10 minuta prije prodaje službene. Tako da stvarno ta podrška nam iznimno znači. I evo, za kraj ćemo svi zajedno nazdraviti Verdijevom napitnicom iz Traviate. Cheers.